Milorad Radović nije želio da priča dan nakon incidenta koji se desio u zgradi opštine Bileća, u kojem je, kako je naveo ranije za određene medije, bio napadnut od strane odbornika Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj, Dražena Dunđera. Ovo nije prvi put da se u Bileći dešavaju ovakve stvari, kaže načelnik opštine Miljan Aleksić, i za sva negativna dešavanja optužuje Dunđera. Sve u zadnje vrijeme, sve potiču neke neprilike od, mislim, sve od jednog čovjeka, taj čovjek, evo, napao juče zamjenika, nedavno su njegovi ljudi napali ovoga predsjednika skupštine, ne znam, ovo, šta se tu radi, šta, ko s tim hoće, to je neka borba za vlašću, neka, mislim da je to nimalo nije normalno i da se nešto treba preduzeti. Ja ne znam šta bi s moje strane mogao poduzeti. Na drugoj strani, Dunđer tvrdi da je sve izrežirano i da nije bilo nikakvog napada s njegove strane, a da je bez ikakvog razloga zadržan više časova u policijskoj stanici Bileća i tek u večernim časovima pušten da ode u bolnicu Trebinje i primi terapiju zbog nedavne operacije oka. Znači, ovo što su juče uradili, ovo su sve htjeli da mi namontiraju. Ja pozivam tužilaštvo, pozivam centar javne bezbjednosti u Trebinju, gdje najviši kriminal Hercegovine leži. To je centar javne bezbjednosti u Trebinju, tužilaštvo i sud. Tu je najviši kriminal. Neka izađu i neka kažu na osnovu čega su juče napisali meni krivičnu prijavu i Sučin će tu krivičnu prijavu potkrijepit i dokazat i da uspiju podići optužnicu. U policijskoj upravi Trebinje kratko su naveli da je lice inicijala DD verbalno napalo drugo lice, a da je u toku dokumentovanja krivičnog djela napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti.